سبحان الله سبحان الله سبحانك ربي سبحانك سبحانك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Neka je sva hvala Allahu subhanahu wa ta'ala jednom jedinom i neka je salavat i salam na njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallame. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhane podari svoje blagodati, dobrote i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti, sprovesti u svome životu i da već ono znanje koje smo stekli također da se od njega okoristimo. A doista je Allah sveznajući i mudri. Velika potreba svakog vjernika i vjernice jeste briga o srcu. Većina muslimana vodi brigu o svome spoljašnjem izgledu. I to je dobro, i to je pohvalno, i to je potrebno. Međutim, počesto, nakon određenog vremena, osjeti se posustajanje u Allahovoj vjeri, popuštanje, ostavljanje Allahove vjere, na kraju zaključi se i kaže se, objelodani se, da takve osobe nisu vodile računa o svome srcu, o svojoj unutrašnjosti. Pogledamo li u šerijatske tekstove, pronaći ćemo da su ti unutrašnji ibadeti, ibadeti srca, daleko, daleko kod Allaha subhanahu wa ta'ala vredniji od spoljašnjih ibadeta. I jedni i drugi su potrebni. Međutim, unutrašnji ibadeti, ibadeti srca, srčani ibadeti, srčana djela, daleko su kod Allaha subhanahu wa ta'ala vrijednija. To ste mogli zaključiti danas iz hadisa kojih ste čuli o trojici s kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Imali su ogromna djela. Sve jedan od nas bi volio da dođe s tim djelima pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, izostalo im je nešto mnogo vrijednije. Izostala je iskrenost. Pa ćemo pronaći u šerijatskim tekstovima da čovjek makar i ne uradio djelo, bit će nagrađen za njega. Naumio je i čvrsto odlučio, nije uradio ili čak pogrešno je uradio, bit će nagrađen za to djelo. Pa spominje Imam Buharija, rahimahullahu ta'ala u svojom sahihu, u knjizi o zekatu, poznat vam slučaj, vjerujem, kada je jedan od ljudi čvrsto odlučio, od imućnih ljudi, da udijeli sadaku. Prvu osobu koju sretne, da malo približim, prvu osobu koju sretne, naveče na njoj da imetak, određenu svotu novca. Pa je tako uradio. O njegovoj iskrenosti govori da se zamaskirao. Nije se znalo ko je. Prvu osobu koju je sreo, dao je tu osobu. Toj osobi imetak. Sutradan se pročulo da žena, bludnica, dobila je imetak od nekog čovjeka. I njemu bude krivo. Od tolikog naroda da udarim na nju i da njoj dam, kaže ja ću večeras opet izaći. Pa isto postupio i dao, sutradan se pročuje, lopov čovjek poznat u gradu, po tome dobio je. Vjerovatno od istog, bilježi Imam Buharija. I treću večer kaže ja ću izaći večeras. I tako isto postupi, dadne imetak osobi, sutradan se pročuje imućan čovjek u gradu, dobio vjerovatno od iste osobe, ne zna se ko je, imetak. I kaže, ja više neću izlaziti. Toliki baksuz, sve tri noći izlazio, uradio što sam mogao. Međutim, evo pogledaj kakav je rezultat. Pa četvrtu večer on sanja, kada je rekao, ne, ja više neću izlaziti, dolazi mu i u snu mu se govori, nemoj tako da rezonuju stvari. Ona prva osoba kojoj si dao, ona je činila zinaluk. Ta žena je činila blud da bi imala čime prehraniti sebe i svoju djecu. Pa to što si joj ti dao jedno određeno vrijeme, dakle, sačuvat će je tog nemorala. Onaj drugi koji je krao isto tako, krao je da bi
prehranio sebe i svoju porodicu. Pa taj tvoj imetak koji si mu dao, sačuvat će ga određeno vrijeme da se ne bavi, dakle, tim zlodjelom. A ona treća osoba, imućan insan koji je dobio od tebe treću veče, on je podučen tvojim primjerom da treba izaći i udjeljivati na Allahovom putu, pa je on večeras izašao. Četvrtu večer je on izašao. Dakle, čovjek nešto i naumi da uradi, ali bude spriječen ili ne uradi kako treba, ako Bog, da on će imati nagradu kod Allaha. I Allah subhanahu wa ta'ala ne gleda u naše izglede, u našu odjeću, već gleda u naša srca i naša djela. Zato je, dakle, i tekako velika potreba. Zatim nalazimo u šerijatskim tekstovima da nama sutra na sudnjem danu ništa nam neće koristiti što god imali na dunjaluku. Niti imetak, niti potomstvo koristit će nam čisto srce. Ako dođemo s njim pred Allaha subhane. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana, sudnjeg dana, neće vam ništa koristiti imetak, niti potomstvo, samo čisto srce s kojim dođete pred Allaha. Dobro nam je poznat hadis Allahovog poslanika, alejhi selam, poduži, na čijem kraju kaže, doista u tijelu postoji jedan organ. Ako je on zdrav, zdravo je cijelo tijelo, odnosno od cijelog tijela dolazi zdrava, korisna, dobra djela. A ako je taj organ pokvaren, onda je cijelo tijelo iskvareno, od cijelog tijela dolaze loša djela. Ela vahijel kalb, a zar to nije srce? I brojni drugi šarijatski tekstovi govori naših ispravnih prethodnika. Stoga je na nama nasušna potreba da se pozabavimo svojim srcem, da se pozabavimo tim srčanim ibadetima. Za jedno od njih, kaže veliki islamski autoritet Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, da je najvrijednije jekin, ubjeđenje, najbitnije djelo srca. Pa kaže, el jekinu ruhu a'malil kulub, allati hiya ruhu a'malil jawarih. El jekinu ruhu a'malil kulub, allati hiya ruhu a'malil jawarih. Jekin, ubjeđenje, srž svih srčanih ibadeta, svih srčanih dijela, iskrenosti, straha, strahopoštovanja, nade, tevekula, oslonca na Allahu. Jer čovjek ako ne bude ubijeđen u svoga gospodara, zar će biti iskren prema njemu? Čovjek koji nije ubijeđen u svoga gospodara, zar će strahovati od svoga gospodara? Zar će se nadati njemu? Zar će se oslanjati na njega? Kalla Allah. Neće. Zato je, dakle, potrebno da ovu osobinu, ovo svojstvo imamo kod sebe. Jekin, ubjeđenje. I Allah subhanahu wa ta'ala ovu osobinu spominje na mnogim mjestima u Kur'anu Kerimu. Otprilike 20 ajeta govori o jekinu na razne načine. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje jekin kao posebnu osobinu vjernika. Nama dobro poznatu odmah, dakle, na početku Kur'ana, suru. Elif lam mim, zalika al-kitab, la rayba fi, hudan lil-muttaqin. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ta uzvišena knjiga Alif Lam Mim, nije nam poznato nikome šta znači ove skraćenice. 29 kuranskih sura otpočinje sa ovim skraćenicama, sa jednom, sa dvije, sa tri, sa četiri, sa pet. Nije nam poznato značenje ovih skraćenica. Zalikel kitab, došla je, dakle, pokazna zamjenica za daljinu, odnosno za uzvišenost. Ta uzvišena knjiga, došlo je el kitab, određeni član. El ima značenje sveobuhvatnosti. Ta uzvišena cijela knjiga od početka, od el Fatihe do en nas, u nju nemama baš nimalo sumnje. U arapskom jeziku za sumnju se koristi termin šek. Ovdje se koristi la rejbe fih. A rejb je, dakle, neosnovana sumnja. Može neko sumnjati, ali, dakle, ovo je pretvaranje. Nema potrebe, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, da se pretvarate, da pokušavate da sumnjate. Nemojte. Ne možete ni osnovano ni neosnovano sumnjati. Ta knjiga uzvišena od početka do kraja, u nju nema ama baš nimalo sumnje. Ona je uputa samo bogobojaznima. Samo bogobojaznima. Opet, lil muttaqin, onaj lam je za posebnost. Ona je uputa samo bogobojaznima. Onima koji budu vjerovali u gajb, onima koji budu obavljali namaz, koji budu udjeljivali od onoga čime ih mi opskrbljujemo, koji budu vjerovali u knjigu koja se objavljuje o Muhammede i onima, i knjigu koja je objavljena prije tebe, i koji budu u ahiret
ubijeđeni. U bil ahireti hum juqinun. I u ahiret su oni ubijeđeni. Pa u Kur'an i Kerimu, kada Allah subhanahu wa ta'ala neku osobinu spominje uz iman, spominje vjernika i osobine, onda dakle ta osobina mora da se nađe uz vjernika. Ukoliko se ta osobina ne nađe uz vjernika, njegov iman će biti mnogo, mnogo manjkav. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi spominje brojne primjere, iznosi svoje dokaze, iznosi svoja znamenja i pored njihove ljepote, i pored njihove veličine, i pored njihove jasnoće, očiglednosti, Allah subhanahu wa ta'ala kaže da iz tih dokaza, iz tih znamenja pouku uzimaju samo oni koji su ubijeđeni. Jer čovjek koji nije ubijeđen, on čita Allahovu knjigu od početka do kraja, pročita i ništa se ne koristi. Ali onaj koji je ubijeđen u te riječi, samo za njega je ta knjiga i on se okorištava od te knjige. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kako prelijepo kaže: Hada besairu linnas. Hada besairu linnas. Ovo su jasni, očigledni dokazi svim ljudima. Ne može i niko poreći. Međutim, kaže: Vahudan wa rahmeten li qawmi yuqinun. Ali su uputa i milost samo za one koji su ubijeđeni. Ova znamenja niko ne može poreći. Jasni su dokazi svima. Međutim, uputa da se okoriste i milost, nakon što se okoriste, samo je za one koji su ubjeđeni. Pa dobro, šta je to jekin? Šta je to ubjeđenje za koje Allah subhanahu wa ta'ala kaže da se mora naći neminovno kod nas? Za koje Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je razlog okorištavanja od njegove knjige? Kažu islamski učenjaci, jekin, ubjeđenje, sastoji se iz dva dijela. A nešto od toga smo ili spomenuli. Iz dva dijela. Neminovno. Ne može čovjek biti ubijeđen, tvrditi da je ubijeđen bez ovoga dvoga. A prvo jeste da posjeduje kod sebe vjerodostojno, jasno, ispravno znanje. Vjerodostojno znanje koje je jasno. A znanje je iz Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika alihi sallam. Ispravno znanje jeste iz Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Kako kaže Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala u svome vrijednom i poznatom dijelu, kod nas običnih poznata kao Nunija, jer ima preko 5800 stihova, sve jedan stih završava na harf nun, pa zato su je prozvali Nunija. Sve jedan stih završava na harf nun, pa je prozvana kao Nunija, dakle ima ime Al-Kafijetu Šafijetu, jeli? Ona koja je dovoljna lil intisari el firqati nađije, koja je dovoljna da se čovjek pozabavi njom, da izučava nju, ona je dovoljna da potpomogne jeli skupinu, potpomognutu skupinu, da ona crpi iz te knjige jeli smjernice. Pa kaže Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala na jednom mjestu u toj svojoj Nuniji: el ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu qala sahabatuhum ulil irfani. Mel ilmu nasbuke lil hilafi sefahetun bejna rasuli o bejna kauli fulani. Znanje je ono što kaže Allah i što kaže Allahov poslanik, što kažu ashabi tumačeći Allahovu knjigu i sunnata Allahovog poslanika. Nije znanje, već je ludost da ostaviš riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, a da se prihvatiš za riječi nekog fulana, nekog čovjeka. Pa dakle, ispravno, vjerodostojno znanje jeste ono znanje koje se nalazi u Allahovoj knjizi i sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, da se razumijeva onako kako su ih razumijevali prve generacije ashabi i tabiini. Dakle, takvo znanje da posjedujemo. Ukoliko čovjek nema takvog znanja, a izađe i kaže, moj stav je taj, ja sam ubjeđen u to, moje mišljenje je to, a ne poznaje, makar dakle nije ni čuo dokaz, ne zna ništa. Kad ga pitaš, pa jesi od nekoga čuo? Ja mislim, nemaš ti šta, barakallahu fik, da misliš. Tvoje da sjediš i da učiš. Dakle, onaj koji tvrdi da ima nekakav stav, ima nekakvo ubjeđenje, a ne zna dokaz uopšte za to, dakle, samo sebe laže i druge. Zatim, ono što je problem kod nas, dakle, ovaj drugi dio, neophodan da bi čovjek bio ubjeđen, jeste, dakle, da to ispravno, vjerodostojno znanje obvlada našim srcem, ispuni potpuno naše srce. Da nam bude tako jasno, a nema više dvoumljenja, nema više kolebanja. Zato šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala kada definiše jekin, kaže da je jekin ubjeđenje, čvrsto nastanjivanje znanja u srcu, nakon čega nema više kolebanja. I onaj koji je ubjeđen, on tako je, pa će glavu dati za to. Ubjeđen je u to. Dakle, čvrsto nastanjivanje znanja u srcu, nakon čega nema više kolebanja u tom srcu. Nema nedoumica, nema dvoumljenja.
I ovo je, draga moja braćo, najveća blagodat koju čovjek može uživati. Najveća blagodat koju čovjek može uživati. Onaj koji bude ubijeđen, njegov život će biti smiren. Živit će na dunjaluku u džennetu. Ko ne bude na takav način živio, taj neće osjetiti ni džennet na ahiretu. Na dunjaluku postoji džennet. Ko ne uđe u njega, koga ne okusi, taj neće okusiti ni džennet na ahiretu. A to je dakle spoznaja svoga gospodara, ubjeđenje u svoga gospodara, ljubav prema svome gospodaru. Čovjek ubjeđen u sve to, rahatluk živi. Mašta mu se dešavalo i dešavalo. Dolaze tegobe, dolaze nedaće. Sve jedna tegoba, sve jedna nedaća. Za takvog Allahovog iskrenog roba je blagodat. On zna za hadis, kada je upitan Allahov poslanika alejhi selam, koji se ljudi najviše iskušavaju. Koji ljudi bivaju najviše stavljani na iskušenja. Pa je li spomenuo tamo nekog najzadnjeg? Ne, nego je spomenuo, rekao el-Enbija, vjerovjesnici. Najbolji ljudi se najviše iskušavaju. Pa ukoliko ti dođe iskušenje, onda je dakle to blagodat. Da si kod Allaha dobar. Allah te iskušava. Selefu salih, kada bi izostala iskušenja, zapitali bi se za sebe. Zapitali bi se za sebe. Zato dakle, jakin, ubjeđenje, jedna je od najvećih blagodati. Kako je došlo kod imama Ahmeda, ibn Mađe, Nesaija, ibn Hibana, kod imama Buharije u Edebul Mufredu, od Eusata ibn Ismaila el-Eusata. Da je rekao Ebu Bekr radijallahu ta'ala an, stao je na minber, pa je rekao za vrijeme hutbe, sjećam se prvog dana, to je bilo godinu dana nakon smrti Allahovog poslanika alihi salatu veselam, pa kaže sjećam se prvog dana kada je na ovom minberu stojao Allahov poslanik alihi salatu veselam, pa je zaplakao Ebu Bekr i plakao. Zatim spomenuo šta je Allahov poslanik alihi salatu veselam rekao tada, pa kaže, rekao je, na vama je da budete iskreni, jer je iskrenost uz dobročinstvo. Iskrenost i dobročinstvo su zajedno, a to dvoje nalaze se u džennetu. I dobro se čuvajte laži, jer je laž uz razvrat, a to dvoje je u džehennemu, u vatri. Zatim je rekao, molite Allaha za zdravlje, jer nikome nije data veća blagodat od jekina, od zdravlja nakon jekina. Nikome nije data veća blagodat nakon jekina od zdravlja. Iz čega se zaključuje da je jekin, ubjeđenje, najveća blagodat koju čovjek može uživati. Također u drugom hadisu je upitan Allahov poslanik alihi salatu wasalam, koja su djela najdraža Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je odgovorio, el iman la šekke fi, imanun la šekke fi, iman u kojem nema nimalo sumnje, čvrst iman. Pa također, koliko je ta blagodat, jekin, ubjeđenje, Allahov poslanik alihi salatu wasalam rijetko bi kada napuštao skup sa svojim ashabima, a da ne bi molio Allaha subhanahu wa ta'ala za jekin, za ubjeđenje. On, pa mi smo daleko preči toga. Pa se prenosi od Abdullaha ibn Omera, kako bilježi imam Tirmizi, ibn Sunni u dijelu Amelul Jevm ve Lejle, ibn Mubarak u svome Zuhdu. I drugi, od Abdullaha ibn Omera radijallahu ta'ala, kaže, rijetko bi kada ustao Allahu poslanik alihi salatu wasalam sa sjela, a da nije proučio dovu, nama poznatu, Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'siyatik. Gospodaru naš, podari nam strahopoštovanja, bogobojaznosti koja će se ispriječiti između nas i griješenja prema tebi. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Podari nam pokornosti, da budemo ustrajni u pokornosti tebi, s kojom ćemo postići džennete kod tebe. Wa min al-yaqini. وَمِنَ الْيَقِينِ مَا تُهَوِّنُ بِهِ عَلَيْنَا مَصَائِبَ الدُّنْيَا. I podari nam jekina, objeđenja s kojim će nam, ili uz kojeg će nam sva dunjalučka iskušenja biti lahka. Također se prenosi od Ebu Bekra radijallahu ta'ala da je znao često učiti, a pogledajmo, Ebu Bekr najbolji insan nakon vjerovjesnika i poslanika, kako bilježi Ibn Abi Dunja u svome dijelu El-Jekin, kaže da bi Ebu Bekr radijallahu ta'ala često učio, Allahumma hebli imanen wa yaqinan wa mu'afatan wa niyya. Gospodaru moj, podari mi imana, podari mi yaqina, podari mi zdravlja i podari mi ispravnog, iskrenog nijeta. Pa mi smo daleko u većoj potrebi da dovimo za ovu blagodat, da je vrednujemo od naših prethodnih. Dobro. Dakle, da li moramo biti ubijeđeni u sva pitanja naše vjere? Ili dakle samo određeno. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, jekin, ubjeđenje je vezano za cijelu vjeru. Za svaki segment u vjeri
jakin je usko vezan. U sve moramo biti ubijeđeni. Što god je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, moramo biti ubijeđeni u to. Pa neki samo primjeri kako biti ubijeđen. Samo primjeri, ne ograničenje, već samo primjeri. Kako biti ubijeđen u šerijatske naredbe? Kako biti ubijeđen u šerijatske zabrane? Kad ti Allah nešto naredi da si ubijeđen, da vidiš kroz te pokazatelje jesi li doista ubijeđen ili ne. Kad ti Allah nešto zabrani, nije samo ostaviti se toga. Već dakle, postoji još nešto da bi bio ubijeđen u tu zabranu i ostalo. Pa kako da čovjek bude ubijeđen u Allahove naredbe? Kada dođe od Allaha subhanahu wa ta'ala naredba da je prihvatiš, kako je prethodilo slično na prethodnom predavanju, da je prihvatiš bez imalo dvoumljenja, da ne slušaš nikoga, Allah rekao tako, završena stvar. Čuo sam i pokorio sam se, završena stvar. Zatim da budeš, da vjeruješ da je to put do Allahovog zadovoljstva, nema drugog puta. Odazivanje Allahovim naredbama je put do Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva, nema drugog puta. Nema sumnji, nema nedoumica. Poneki ljudi žive, vazda ovo je sve sama. Pa je li ovako, pa može li drugačije, pa baš mora ovako, vjernik, teve sve se, šeitanska došapljivanja, došaptavanja treba da odbaci od sebe. Zatim, da se maksimalno potrudimo da tu naredbu sprovedemo. La yukellifullahu nefsen illa usaha. Mnogi misle, Allah ne opterećuje čovjeka preko njegovih mogućnosti, to hajdi mogu malo. Ne, naprotiv, ovaj ajet indirektno kaže, maksimalno se potrudite. Maksimalno se potrudite da sprovedete tu naredbu. Da čovjek se maksimalno potrudi da sprovede neku Allahu subhanahu wa ta'ala naredbu, a zatim ono treće što nedostaje kod nas, zbog čega mnogi od nas nisu ubijeđeni u Allahove naredbe, ono malo prije što sam na predavanju spomenuo, da volimo tu naredbu, da je praktikujemo s ljubavlju. Allah nam nešto naređuje, mi to prihvatamo, shvatamo da je to put do Allahovog zadovoljstva, maksimalno radimo i ne osjećamo nikakvu tegobu. Odmaramo se u tome. Također, kako biti ubijeđen u Allahove subhanahu wa ta'ala zabrane? Allah nešto zabranio, gotovo je, nikoga više ne slušam. Allah je zabranio. Ne pokušavam ni na koji način da dođem do toga što je Allah zabranio. Nemoj da budemo subotari koji su bacali petkom mrežu, a vadili nedjeljom. Allah zabranio i zabranio, nema više, svi putevi su zatvoreni do toga. Ne tražim 5., 10., 20., ko će mi reći jest to je dozvoljeno, može to, ne. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, gotovo je, nikoga više ne slušam. Zatim, da vjerujemo da ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, da nam je to zabranio zbog našeg dobra. Zbog našeg dobra. Zatim, ukoliko smo proveli određeni dio svoga života u tim zabranama, ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, da nam je teško, da se kajemo, da se odmah vraćamo. Zatim, kako biti ubijeđen u ono što je bilo ili što će biti, što će se desiti. Kur'an i Kerim na mnogim mjestima, je li tako rečeno, je trećina Kur'ana govori o Allahovim subhanahu wa ta'ala imenima i svojstvima. Trećina Kur'ana govori o propisima halalu i haramu i trećina Kur'ana govori o prethodnim narodima, kako su živjeli, jesu li se odazivali poslanicima ili nisu, zbog toga šta ih čeka na sudnjem danu. Pa kada čitamo tu trećinu Kur'ana, kako da budemo ubijeđeni u ta kazivanja, u ono što je bilo ili ono što će biti. Pa kažu islamski učenjaci, dakle, da sva ta kazivanja prihvatimo i vjerujemo, da ne kažemo, a možda to nije tako. Ako je došlo u Kur'an i Kerimu, Allah spominje prethodne narode, obećava šta će se desiti na sudnjem danu, na nama je bez pogovora da prihvatimo i da vjerujemo u to. Zatim da razmišljamo o tim kazivanjima, zatim ono što nama fali, zbog čega je naše stanje ovako iz dana u dan, popuštanje i ostavljanje vjere, da čitamo Allahu subhanahu wa ta'ala ajete, sve dok ne dođemo na stepen da ih gledamo svojim očima. Da ono što se poručuje u tim ajetima kao da gledamo svojim očima. Zato islamski učenjaci kažu, vjernici jakinom gledaju gajb. Kao što svojim očima gledaju dunjaluk, jakinom, ubjeđenjem, čvrstim imanom, gledaju ono što je Allah obećao na sudnjem danu da se desiti. I kada budemo na ovakav način čitali Allahovu knjigu, ne samo svojim usnama, već i svojim srcem, neće naše stanje biti isto kao što je bilo i prije čitanja Allahove knjige. U jednoj od kur'anskih sura spominje se jakin na dva mjesta. U Ameđuzu, da vam skratim i olakšam, spominje se jakin za redom, jedan ajet pa drugi ajet.
Dalje, gdje se spominje? Koji je ajet? Alhaakumu tekathuru hatta zurtumul maqabir. Kella seufe ta'lemun. Thumme kella seufe ta'lemun. Kella lau ta'lemuna ilme l'yaqin. Lataravunna l'jahim. Thumme lataravunnaha ajna l'yaqin. Kako se prevodi ovaj ajet? Kella lau ta'lemuna ilme l'yaqin. Kella lau ta'lemuna ilme l'yaqin. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ ثُمَّ لَتَرَوُنَّ هَيْنَ الْيَقِينِ. Zaista ćete vidjeti džehennem, očigledno jasno. I još jednom, doista ćete vidjeti džehennem jasno. Je li tako? Tako je, stoji u prijevodu, ali prijevod nije tačan. كَلَّا لَوْ تَعْلَمُونَ عِلْمَ الْيَقِينِ. Kada se govori o stepenima jeqina, najniži stepen jeqina objeđenja jeste onaj do kojeg dolazimo putem znanja. Zatim stepen iznad njega do kojeg dolazimo nakon znanja i kada vidimo. Zatim treći stepen haqqul jeqin, ajnul jeqin je drugi, ilmul jeqin je prvi, ajnul jeqin drugi i haqqul jeqin treći. Dakle, kada osjetimo to na sebi. Dakle, imamo znanje, vidjeli smo i osjetimo to na sebi. Pa čovjek, vjernik i vjernica uče kur'anske ajete o džennetu i džehennemu, vjeruju. Uče kur'anske ajete kao da gledaju džennet svojim očima. Zatim sutra na sudnjem danu kada vide džennet svojim očima, njihov jekin se još više povećava. Zatim inšallahu ta'ala kada budemo uživali u džennetu, onda dakle jekin objeđenje će se upotpuniti. Pa ovdje, kella lau ta'lemune ilmel jekin, naprotiv da imate znanje, na osnovu kojeg ste postali ubijeđeni. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Džahim biste vidjeli svojim očima. Da na takav način čitate kur'anske ajete, džahennem biste gledali svojim očima. ثُمَّ لَتَرَوُنَّ هَيْنَ الْيَقِينِ. Zatim ćete vidjeti ga zasigurno svojim očima. Kako je došlo u suri Merijem. وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمَ مَقْدِيَا. I nema nijednog od vas da neće biti izložen džahennemu. Sve jedan od nas će biti izložen džehennemu, kako je došlo u vjerodostojnom hadisu od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, na sudnji dan će se doći sa džehennemom, imat će 70.000 krajeva, povodaca, za sve jednim tim krajom od 70.000 stojaće 70.000 meleka. Kada ne bi bio toliki broj meleka, džehennem bi se otrgnuo i spalio sve. Dakle, sve jedan će od nas vidjeti džehennem. Zato, dakle, trebamo imati ubjeđenje i trebamo na takav način čitati Allahove subhanahu wa ta'ala ajete. Kada ih čitamo, kao da gledamo svojim očima. I zasigurno, probamo li na takav način učiti Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu, naše stanje neće biti isto. Kada čitamo o džennetu i džehennemu i čovjek se zamisli, kada nastupi sudnji dan, kada ustaneš iz svoga kabura, zemlja se otvori nad tobom, ustaneš, prašinu streseš sa sebe, vidiš drugi kaburovi se otvaraju, drugi ljudi ustaju, dolazi melek i pokazuje na mjesto obračuna da svi idemo. Nemamo odjeće, ne gledamo uopće jedan u drugoga zato što smo nagi bez odjeće, već dakle okupirala nas druga briga. Svi smo tu iskupljeni, čekamo kada će otpočeti suđenje. Vidimo neke ljude kako idu od Adema, Nuha, Ibrahima, Musa, Isa, Muhammed alejhi salatu vesselam traži da otpočne suđenje. Ljudi se guše u znoju, neki se guše. Polahko znoj od dugog stojanja koji će trajati taj dan nije jedan ili dva, pet ili deset, godinu ili dvije, već hiljadu godina. Sunce vrlo blizu naših glava se spusti. Znojimo se, ovisno od svojih grijeha. Ne možemo više izdržati. Otpočinje suđenje. Dijele se knjige, svako od nas dobiva knjigu. Kako ćemo dobiti knjigu? U svoju desnu ili lijevu ruku ili iza leđa? Onako kako budemo na dunjalku proveli svoj život. Pa jednog pod jednog prozivaju, ti čekaš svoje ime. Tražiš u svojoj knjizi ima li neko djelo da te može izvući toga dana. Jer nema popravnog, brate. To je završetak. Pa dolazi tvoja majka i pita te, sinko, samo jedno djelo. Samo jedno djelo danas tražim od tebe. Zar si me zaboravio? Ti si bio u mome stomaku. Ja sam te hranila. Ja sam te čuvala u svome naručju.
Ja sam noću bdila dok si ti spavao. Ja sam plakala dok se ti radovao. Mnogo šta mi je bilo uskraćeno da bi ti živio kako treba. Samo jedno djelo, sine. Meni treba majko. Pa ona odlazi od tebe. Nakon nekoliko pokušaja vidi, nećeš joj dati, odlazi i traži od drugih. A ti je pratiš pogledom i kažeš, majko, da je neko drugo mjesto dao bi sebe za tebe. Ali ovo je završetak, ovo je kraj. Pitanje je dženneta ili džehennema. Pa dolazi babo, pa ti spominje šta je sve žrtvovao za tebe. Samo jedno djelo. Pa budeš i ti prozvan. Pa ti se noge oduzmu. Pa meleki dolaze jedan s jedne, drugi s druge strane, vode te. Do Allaha subhanahu wa ta'ala. Razgovaraš sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Koga si obožavao na dunjaluku. Pa hoćeš li biti od onih koji će priznavati svoje grijehe? Kad god te Allah upita, robe, zar se ne sjećaš da si uradio to i to? Jesam. Uradio si to i to, jesam. Hoćeš li biti od takvih i na tom danu koji će priznati svoje greške ili ćeš biti od onih koji će reći, ne, ne, gospodaru, ja tražim svjedoke da posvjedoči, ja nisam to radio. Pa će ti se zapečatiti usta. Zapečatit će tvoja usta. Pa će početi tvoje ruke da govore, tvoje noge da govore protiv tebe, a ti kao da ih dozivaš iz dubine srca, šta vam je? Zašto svjedočite? Zar ne znate da ste zbog tog svjedočenja goriti u džehennemu? Ja sam ušutio, nisam htio da govorim da bih vas spasio, a vi svjedočite protiv sebe. Pa kakav će biti ishod? Pa preko sirata. Hoćemo li biti odmah bačeni u džehennem ili ćemo ići preko sirata? Pa kako ćemo proći preko sirata? Preko sirata koji je tanak kao dlaka, oštar kao sablja. Ne vidi se. Ispod džehennemske tmine, ispod je džehennem, vri, ključa, čuješ? Pa neki prolaze poput svjetlice brzo, oni koji su imali čvrst iman, nisu se na dunjalku ni malo dvoumili, oni koji su imali ubjeđenje. Pa neki prolaze poput brzog konjanika, neki poput brzog jeli, čovjeka, neki hodajući, a neki puzajući, pa gledaš kako ispred tebe padne u džehennem i čuješ njegov vrisak, jauk. I ti čekaš. Treba ti svjetlo. Ako si na dunjalku imao svjetlo, ako si imao iman čvrst, imat ćeš i na siratu. Pa vidiš pojedini prolaze, pa čekaju te, nikad red na tebe. Vidiš tamo poslanik alihi salacom kuca, otvaraju mu se vrata. Zapahne te ota džennetski miris. Ali ti ne znaš hoćeš li preći sirat ili ne. Hoćeš li pasti ili ćeš preći da ideš da uživaš. Čovjek kada čita o džennetu i džehennemu i razmišlja o tome, dok čita, zasigurno njegovo stanje neće biti isto nakon čitanja Allahove knjige. Kako biti ubijeđen u iskušenjima? Kada nas pogode iskušenja da ostanemo čvrsti vjernici. Jer je lako biti dobar vjernik u blagostanju. Dobar vjernik se poznaje u iskušenjima, u nedaćama. Pa kad god nas bilo šta pogodi od tegobe, od nedaće, to prihvatimo od Allaha subhanahu wa ta'ala na najljepši način. Prihvatimo to kao odnos najmilostivijeg prema svome robu. Nemojmo se srditi na Allahovu odredbu, već budimo zadovoljni što nas je pogodilo bilo što od iskušenja. Budimo zadovoljni i prihvatimo to kao odnos najmilostivijeg prema svome robu. Wallahi ladim, nemojmo nikada, draga braćo i poštovane sestre, zaboraviti hadis Allahovog poslanika alihi sallam, u kojem se spominje da je iz jedne bitke došlo roblje Allahovom poslaniku alihi sallam, muškarci, žene, djeca. Iskupili se poredani u safove. Čeka se presuda šta će biti s njima. Hoće li biti otkupljeni, prodani, zamijenjeni, šta već. Allahov poslanika alihi sallam i ashabi stoje da odluče šta će biti. Primjećuju neku ženu kako izlazi iz safova. Ne interesuje presuda. Šta će biti s njom? Izlazi i nekoga traži. Uopšte se ne osvrće na poslanika, ali sam šta će reći? Povodom nje i njoj slični. Ne interesuje. I poslanika, ali sam prati gdje ide ta žena. Na kraju pronalazi dijete svoje i nikoga se ne stidi. Privije ga u sebe, uzme ga u naručje i doji ga. Pred svima. Ne interesuje kakva će biti presuda. Šta će se desiti s njom? Niti se bilo koga stidi, privija ga na svoje grudi i doji ga pred svim ljudima. Pa Allahov poslanik alejhi selam zadivljen. Pita svoje ashabe, šta mislite, da li bi ova žena
bacila svoje dijete u vatru, u mogućnosti je, ništa je ne sprečava da je baci, da ga baci u vatru. Kaže, nikada. Kako da ga baci kad se ne brine za sebe, brine se za njega. Ne stidi se nikoga. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha." Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svome djetu. Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svome djetu. Pa što god nam se desi od iskušenja, to prihvatimo na najljepši način. Nemojmo se srditi na Allahu odredbu. Shvatimo to kao odnos najmilostivijeg prema svojim robovima. Dobro, zašto me Allah onda iskušava ako je to od najmilostivijeg? Allah subhanahu wa ta'ala stavlja nas na iskušenja da bi ispitao naš sabor, da bi izgradio kod nas strpljenje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala bolan za strpljenje nagrađuje, nije poznato nikome. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Samo strpljivi, innama je čestica za ograničavanje. Samo strpljivi će biti nagrađeni bez računa. Nikome nije poznato, jedino Allahu subhanahu wa ta'ala. A nama je poznato iz dunjaličkog primjera kada je čovjeku nešto skriveno, onda ga golica da mu je da sazna. Pa bujrum, izgradi kod sebe strpljenja pa ćeš vidjeti koja je nagrada. Pa Allah subhanahu wa ta'ala stavlja nas na iskušenje da bi izgradio kod nas strpljenje, da bi nam podigao deređe. Možda sa ovim dijelima u džennetu ne možemo postići ogromne deređe, ali Allah subhanahu wa ta'ala stavlja nas na iskušenje da bi nam podigao deređe, da bi nas očistio od grijeha i mnogo šta. Stavlja nas na iskušenja radi našeg dobra. Zato budimo, dakle, ubijeđeni u to i prihvatimo tu Allahu subhanahu wa ta'ala odredbu sa zadovoljstvom, strpimo se i očekujemo nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Od prilike na ovakav način i možemo provjeriti jesmo li ubijeđeni u Allaha subhanahu wa ta'ala ili ne. Koliko je naša vjera čvrsta. Pa kada nas desi se da ne ispunimo nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio ili prekršimo ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, vjernik koji je ubijeđen, koji je čvrstog imana, odmah se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne treba mu niko da ga upozorava. Kada ga dotakne šeitan, pozove ga na grijeh, ostavi neku Allahu naredbu, odmah se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala, kaje se. Dok ljudi koji nemaju ubjeđenja, nemaju čvrste vjere, mora se s takvima družiti i družiti da bi ostavili grijeh. Moraš mu spominjati i spominjati dokaza i dokaza da bi ostavio grijeh. Haman ga moraš ubijediti da je to grijeh. Oni ne smatra to grijehom da bi ostavio. Moraš mu spominjati nekakva dirljiva kazivanja i selefu saliha, ne bi li on ostavio. Dok vjernik koji je ubijeđen, odmah se dakle vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, kada nas pogode iskušenja i nedaće, odmah dakle možemo vidjeti koliko smo ubijeđeni. Većina ljudi ima lijep govor, međutim, kada ga pogodi iskušenje, ima lijep govor o strpljenju, i treba se strpiti, očekivati nagradu od Allahu subhanahu wa ta'ala, on prvi posustane kada ga pogodi nedaća. وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. Obradu i strpljive kada ih pogodi bilo koji musibet, oni kažu mi smo Allahovi i Allahu se vraćamo. Nema boljih riječi u takvoj situaciji. Zatim kada imamo potrebu, neku dunjalučku potrebu, za koga ćemo vezati svoje srce da bismo došli do tog dunjaluka? Hoćemo li se vezati za čovjeka samo da bismo došli do onoga što se nalazi u njegovim rukama, ili ćemo vezati svoje srce čvrsto za Allaha? Imali to na dunjaluku ili ne imali? Možemo da ispitamo svoje ubjeđenje. Od koga dolazi risk? Od koga dolazi nafaka? Od koga dolazi opskrba? Wallahi ladim, tako jasni, upečatljivi kuranski ajeti koji nam govore da je sve kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُعَدُونَ. Na nebesima se nalazi vaša opskrba i ono što vam se obećava. Fa rabbi as-sama'i wal ardi innahu la haqq mithla ma annakum tantakun. Tako mi gospodara nebesa i zemlje, to je istina. Znate koliko? Isto kao što je istina da vi govorite. Kao što je istina da vi govorite, isto tako je istina da se vaša opskrba nalazi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. I nema ni jednog stvorenja da hodi zemljom, a da njegova opskrba nije kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako stoji u suri Mulk? أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِدْ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنِ. Zašto oni ne pogledaju u ptice iznad sebe? Kako šire krila i skupljaju krila? Ko ih to drži? Niko drugi osim sve milosti. Bola nisi na nebesima, pa da trehneš. Dobro, ptice šire krila, ali kada skupuje krila,
Allah subhanahu wa ta'ala ne ostavljaj, drži, čuvaj, pa ostavit će i tebe. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala dunjaluk je najprezreniji, je li tako, kako je došlo u hadisima, da kod Allaha subhanahu wa ta'ala dunjaluk vrijedi koliko krilce, mušice, komarca, ne bi dozvolio nevjerniku da se napije sa tog dunjaluka. Međutim, kod Allaha ne vrijedi ni toliko, pa tebi, njegovom robu koji si dao sav svoj život za njega i njegovu vjeru, da ti Allah subhanahu wa ta'ala, je li, ne dadne opskrbu, zasigurno, dakle, ono što ti je propisano, da će ti se za to svoje srce veži za Allaha subhanahu wa ta'ala. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتْ. I ti se osloni čvrsto na onoga koji je živi vječni, nikada neće umrijeti. Veziš se za ovog, on živi, danas, sutra ode. Šta? Tvoja potreba nije ispunjena. Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, u svom vrijednom dijelu Kitabu Tevhid, kada govori tamo o šefaatu, ko nam može koristiti, ko se može zauzimati, spominje riječi Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, šejh al-Islam Ibn Taymije, koji kaže, mogu ti koristiti 4 osobe na dunjalku i na ahiretu, pa pogledaj da li ima tih osoba. Kaže, može ti koristiti onaj koji apsolutno vlada nečim. Tim što ti treba, on vlada. On je istinski vladar. Ima li takvog? Nema. Allah subhanahu wa ta'ala jedin je, dakle, istinski vladar. Prva osoba otpada. Drugi, onaj koji vlada zajedno sa Allahom subhanahu wa ta'ala u tome što ti treba. Ima li takvog? Nema. Allah subhanahu wa ta'ala jedinim svim vlada. I pogledajte, vratite se na tefsire, mudrost različitog učenja kur'anskog ajeta Maliki jeumidin i Meliki jeumidin. Maliki jeumidin i Meliki jeumidin. Jedno značenje je Malika, jedno značenje je Melika. Treća osoba, onaj koji Allahu subhanahu wa ta'ala pomaže u održavanju, u vladanju nečega. Ima li takvog? Nema. Pa da se zauzme za tebe, kaže gospodaru, ja pomažem tebi, hajde si pomozi mom ahbabu. Nema. I četvrta osoba sutra na sudnjem danu da dođe i kaže gospodaru moj, ja se zauzimam da mu oprostiš grijehe, da ga uvedeš u džennet. Ne može. Najbolje stvorenje Muhammed alejhi salatu selam neće tako postupiti, ali tako, već će doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala, pasti na seždu ispod arša i doviti Allahu subhanahu wa ta'ala. I doviti, i doviti, i doviti sa posebnim mehamidima, sa posebnim hvalama. Kaže, ne znam na dunjaluku. Tada ću biti nadahnut tim posebnim hvalama. Pa će doviti, i doviti, i doviti, dok Allah subhanahu wa ta'ala ne kaže, ja Muhammed irfa' ra'sak. O Muhammede, podigni svoju glavu. Sel tu'ata, traži pa će ti se dati isfa tu šafa. Zauzimaj se pa će tvoje zauzimanje biti prihvaćeno. Najbolje stvorenje. Niko, dakle, niko ti ne može koristiti, niti od tebe štetu odagnati od Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog, zato svoje srce samo za svoga gospodara veži. Traži njegovo zadovoljstvo, makar srdio sve ljude. Nije nam cilj da srdimo ljude oko sebe, naprotiv, cilj nam je da dođemo do tih ljudi, da bismo ih okupili oko Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahove vjeri, Allahove ljubavi, Allahovog zadovoljstva. Ali ako je to cijena, da bismo došli do Allahovog zadovoljstva, da rasrdimo druge, onaj koji bude tražio zadovoljstvo ljudi, doći će do sržbe Allaha subhanahu wa ta'ala na kraju i do sržbe ljudi. Zatim u blagostanju možemo provjeriti kolika je naša vjera, kakva je naša vjera, kakvo je naše ubjeđenje. Ima ljudi koji nakon tegoba, nedaća, dođu u blagostanje pa sve zaborave. Dok vjernik živio u blagostanju, živio u nedaćama, on je zadovoljan sa takvim stanjem. Nemojmo nikada zaboraviti onaj također hadis, vjerodostojan hadis, o trojici iz Benu Israila, koje Allah subhanahu wa ta'ala stavio na kušnju, zatim počastio blagodatima, zatim ponovo poslao meleka. Jedan od njih je bio, jeli, imao je kožnu bolest, drugi nije imao nikako kose, jeli, na glavi, a treći je bio, imao je vid, pa mu je uskraćen vid. Pa je melek došao i prvom, i drugom, i trećem. Prvom je došao i pitao šta bi volio da imaš, šta bi htio, pa kaže, ljudi me izbjegavaju zbog moga izgleda, niko neće da stane sa mnom da razgovara, ja bih volio lijepu kožu. Pa ga je potrao i Allah subhanahu wa ta'ala dao mu je lijepu kožu. Nije se zaustavio tu, već je pitao šta voliš od imetka. Ne može čovjek živjeti na dunjalku bez toga. Kaže, eto, volim deve. Pa mu je data jedna steona deva. Nakon toga imao je punu dolinu deva. Drugi, koji nije imao kose, potrao ga je melek i Allahovom dozvolom data mu je lijepa kosa. Šta voliš od imetka? Eto, volim krave. Pa mu je data jedna steona krava. Nakon toga imao je dolinu. A treći je tražio ono osnovno, da mi Allah vrati vid. Onaj koji ima kožnu bolest može živjeti s tim, je li tako? Onaj koji nema kose može živjeti, vidimo, ljudi žive. Ali ovaj, treba mu vid, ono osnovno. Kaže da ponovo gledam kao što sam gledao. Pa je potran i vraćen mu je vid. I šta je tražio od imetka? Pogledajte, nije tražio deve. Nešto što je vrijedno, toliko. Već kaže, volim ovce. Vidi se njegova skromnost. I na kraju se to i pokazalo na njegovoj zahvalnosti.
Pa nakon dugo godina ova ima dolinu deva, ovaj dolinu krava, ovaj dolinu ovaca, dolazi melek na njihov lik. Podsjeća ih svojim izgledom. Prvom koji je imao kožnu bolest, dolazi mu melek u liku čovjeka koji ima kožnu bolest. Podsjeća ga svojim izgledom na njegovo nekadašnje stanje. Pa kaže, putnik, namjernik, ponestalo sredstava na putovanju, samo jednu devu od ove doline tražim. Samo jednu devu. Kaže, inna hukuka kethira, mnogo dugova, nevraćenih, neisplaćenih, imam mnogo dugova, ne mogu ti dati. Kaže, ke enneni arif, kao da te ja odnekle znam. Zar nisi bio takav i takav? Kaže, ne, Allah me ovakvog stvorio. Kaže, zar nisi bio siromašan? Kaže, ne, naslijedio sam ovo kabir nan kabir. Naslijedio sam od očeva, od djedova, sve ovo. Kaže, ako lažeš, neka te Allah vrati u tvoje prvobitno stanje. Zatim je otišao u drugom i od drugog tražio kravu, samo kravu, od doline krava. Kaže, ne, mnogo dugova, ovo sam naslijedio od svojih, ne može. Pa dolazi do trećeg i kaže trećem, jednu ovcu tražim, ponestalo mi je sredstava na putovanju, da se nekako prebacim ili prodam, ili, pa kaže, uzmi što god hoćeš. Ja sam bio takav kakav si ti. A došao mu je melek u liku slijepog čovjeka. Kaže, ja sam bio onakav kakav si ti sada. Pa me Allah subhanahu wa ta'ala vratio vid i dao mi ovaj imetak nakon što sam bio siromašan, uzmi što god hoćeš, ja te neću obračunavati, neću tražiti od tebe. Pa kaže, zadrži ti svoj imetak i uživaj u Allahovoj blagodati. Allah vas je samo stavio na kušnju i tvoja dva ahbaba su, jeli, nisu položili ispit, posustali su u ovoj kušnji, a ti si takle prošao. Vjernik i vjernica trebaju u svakom stanju da budu zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako postići jakin? Putevi i načini postizanja jakina, kako da postignemo čvrsti iman jakin i da živimo u takvom stanju. Prije svega trebamo, draga moja braćo, znati da sve što nam treba, da to tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Da kucamo na Allaha subhanahu wa ta'ala vrata, da dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Što god nam treba, što god je pri nama, treba nam da se otkloni to od nas. Tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, nakon ovoga, vjernik bi trebao da posegne za ostalim putevima i načinima postizanja jakina, a od njih su traženje ispravnog šerijatskog znanja. Vidjeli smo, jedan od osnovnih dijelova jakina jeste šerijatsko ispravno znanje. Kažu islamski učenjaci, el ilmu jesta'miluke wal jakinu juđemiluke. Ilm, znanje koje stekneš, tražit će od tebe da radiš po tom znanju. Međutim, nećeš raditi po tom znanju sve dok ne budeš bio ubijeđen. Ubjeđenje će uljepšati tvoja djela, uljepšat će tebe sa djelima. Kada budeš ubjeđen, onda ćeš i raditi. Zato, dakle, problem današnjih muslimana jeste ubjeđenje. Znamo, imamo mnogo informacija koje su haman samo dokaz protiv nas, a ne za nas. Ali nemamo ubjeđenja, zato nemamo ni djela. Također, od stvari koje izgrađuju jakin, doprinose vjernikovom ubjeđenju, jeste odbacivanje smutnji, odbacivanje nejasnoća, vesvesa, svakakvih razmišljanja koja slabe jakin. Pa vjernik neće čitati svakakve knjige, neće posjećivati svakakve strance da vidim kako je ko kome odgovorio. Zato su naši prethodnici savjetovali onoga koji traži znanje da sjedi 20 godina pred svojim šejhom. A onaj koji malo zavirio ondje, čuje malo od ovoga, čuje malo od onoga, da vidim šta ovaj kaže, nikada neće jedno pitanje obraditi kako treba, nikada neće biti ubijeđen. Biće rastrgan od ovog do onog mišljenja. Od stvari koje doprinose jakinu jeste čvrsta odluka. Nakon što naučimo i spoznamo Allahove naredbe i zabrane, da čvrsto odlučimo da budemo takvi, da sprovodimo te naredbe, da se klonimo onoga što je Allah zabranio, da odlučimo. Pa kažu islamski učenjaci, briga za činjenjem dobrih dijela postiče na čvrstu odluku. Kad se zabrinemo sutra ovoga dana, hoćemo li preko sirata, u koju ruku ćemo knjigu dobiti, zabrinemo se za svoj ishod sutra koji je najbitniji, nema popravka, ne možemo se više vratiti na dunjaluk. Kada munafici zatraže preko sirata, ili tako, pa kažu, on zurune na tebi s minorikom. Kada munafici šlepali su se na dunjalku svo vrijeme uz vjernike, pa pokušavaju, je li tako, spominju pojedini komentatori, kome će to biti data knjiga iza leđa? Komentatori Kur'ana. Kažu munaficima. Jer munafici kada vide kako vjernici dobivaju knjigu u desnu ruku, stavit će svoju lijevu ruku iza leđa, biva, nemamo osim desne ruke.
Hoće mu knjigu u desnu ruku. Pa će im biti data knjiga iza leđa. A oni kojima bude data knjiga u lijevu ruku iza leđa, oni će nastradati. Pa čak dakle i zadnji moment na ahiretu, sirat, preko sirata gotovo je do dženeta, ima kantara, ona poljana gdje trebamo se halaliti, izmiriti i onda u dženet ulazi čista duša. Dakle, to je zadnji, prođu li sirat, gotovo je, uspjeli su, prošvercovali se. Ha? Međutim, preko sirata treba sa imanom, sa svjetlom, pa će reći vjernicima, kada vide vjernici prelaze preko sirata, reći se naktebis minurikum, unzuruna naktebis minurikum, sačekajte nas, da se poslužimo vašim svjetlom, vašim nurom, pa će se reći qila arju waraikum faltamisu nura. Vi ste se s nama ismijavali na dunjaluku, šlepali ste se uz nas. Sada se vjernici na siratu ismijavaju s njima, pa kažu vratite se, gdje? Na dunjaluk, pa potražite to svjetlo tamo gdje ste ga ostavili, iman. Sada je došlo vrijeme da se mi smijavamo s vama. Vratite se ako možete na dunjaluk, pa potražite svjetlo. Dakle, briga za činjenjem dobrih dijela čovjeka postiču na čvrstu odluku, a čvrsta odluka doprinosi jekinu, ubjeđenju, a jekin doprinosi bogatstvu dijela. Bogatstvu dijela. Poput, dakle, jednog primjera, čovjek je bio jedan ahbab, slušao predavanje o udjeljivanju na Allahovom putu. Njega je pogodilo to predavanje i on završilo predavanje, on čvrsto odluči, kaže sav svoj imetak kod kuće što imam, ja dijelim na Allahovom putu, dajem. Sjeda u kola, ide u putu, kaže pa ako bi dao i 3/4 svog imetka, dobro je. Pa još malo odmiče, polovinu, dobro je. 1/4 došao u kući, žena spominje trosjed, dvosjed, šerpe, ovo ono, osta. Nije čvrsto odlučio. Dakle, treba čvrsto odlučiti. Jedna od stvari koje doprinose izgradnji kina jeste čvrsta odluka. Zatim, klonjenje strasti, zabranjeni strasti, udjela duše. Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala kaže, osnova bogobojaznosti jeste klonjenje zabranjenog, odnosno suprotstavljanje nefsu, onome što duša, na što duša postiče, pa onoliko koliko se vjernici budu suprotstavljali svome nefsu, toliko će i postići jekina. Plodovi i koristi jekina objeđenja. Onaj dakle koji osjeti ovo objeđenje, dožive ovo objeđenje, izgradi kod sebe objeđenje, čvrst iman, takva osoba, vjernik, njegovo srce će biti ispunjeno nurem, svjetlom, živjeće u rahatluku, živjeće u ovom dunjalučkom džennetu. Neće biti rastrgan, neće biti potrgan. Zna što god da mu se desi od Allaha subhanahu wa ta'ala, to je dobro za njega. Zato je zadovoljan. Odaziva se Allahu subhanahu wa ta'ala sa ljubavi, jer će time zadobiti Allahu subhanahu wa ta'ala ljubav. Živi prelijepim životom za razliku od onoga koji se trga među drugima. Ugodi malo ovome, ugodi malo onome, malo dadni i Allahu, sav potrgan. Zato poznate su nam riječi Šejhul Islama ibn Tajmije rahimahullahu ta'ala kada kaže šta mi mogu moji neprijatelji, moj džennet je u mojim prsima. To je to ubjeđenje. Šta mi mogu moji neprijatelji, moj džennet je u mojim prsima, on je sa mnom gdje god ja idem. Pa ako me zatvore u samicu, ja se usamljujem sa svojim gospodarom, Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa je u toj samici gdje je preselio, rekao kamo sreće da sam se više družio sa Allahovom knjigom. Iako je dao ogroman doprinos, je li tako? Ogroman doprinos Allahove vjeri. U toj samici u kojoj je preselio, na zidovima je ispisao danas djelo štampano u 3 toma. Ovako, u 3 toma. Al-đevabu sahih li men beddele din il-mesih. Ispravan odgovor onima koji su izmijenili Mesihovu vjeru. Na zidovima ostavio to djelo. Znao je između ikindije i akšama napisati djelo koje mi komentaršimo godinu dana. Znao je za jedan dan ispisati 4 velike sveske. Znate kako Ibn Taymije je pisao? Rahimehullahu ta'ala. Nije odvajao riječ od riječi, nije imao kad da odvoji riječ od riječi. Pa su dolazili njegovi učenici, jedan od, je li poznati, Abdul Hadi, koji je, da kažem, dešifrovao njegove rečenice. I te 4 sveske koje bi on ispisao za dan, prepisivali bi se mjesec dana. A kaže, kamo sreće da sam se više družio sa Allahovom knjigom. Pa kaže, ako me zatvore u samnicu, to je moja osama s mojim gospodarom. Ako me ubiju, pa šehadet je za mene. A ako me protjeraju u neku drugu zemlju, kao što je bilo s njim, u lance iz jednog zatvora u drugi, kaže onda je to turizam za mene. Idem, upoznajem zemlje. Jeli?
Također je rekao, u toj samici u kojoj je preselio, rekao je kada bi ovu ćeliju mogao ispuniti zlatom i dati je onima koji su me strpali u nju, ne bi im se mogao zahvaliti. Kada bi je ispunio zlatom i dao onima koji su me strpali u nju, ne bih se mogao zahvaliti na toj blagodati. Zato Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala kaže, i pored svega onoga što ga snalazilo, bitke vazda, rasprave, poziv u islam, s novotarima rasprave, kaže, ne znam da je neko živio ljepšim životom od njega. Ne znam da je neko živio ljepšim životom od njega. Zatim, onaj koji kod sebe izgradi ubjeđenje, dođe do tog stepena, njemu pripada i uputa. وبل اخرته هم يوقنون što ide dalje ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun, oni koji budu ubjeđeni u ahiret, njima pripada uputa jeli od njihova gospodara i oni će zasigurno uspjeti na dunjalku i ahiretu. Oni koji su ubjeđeni uzimaju pouku iz Allahovih riječi, iz Allahovih ajeta, fil ardi ayatun lil muqinin hada basairu lin nas wa hudan wa rahmatan liqaumin yuqinun, i brojni drugi kuranski ajeti. Jakin doprinosi strpljenju. Ne budeš li ubjeđen u svoga gospodara, nećeš biti strpljiv zasigurno. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir, strpi se, inna wa'da Allahi haq, fela yastakhifannaka alladina la yuqinun. Strpi se, doista Allahovo obećanje je istina. Nemoj da te poljuljaju oni koji nemaju ubjeđenja. Dakle, oni koji nemaju ubjeđenja, oni nisu strpljivi, oni nisu sigurni, oni se dvoume. Zatim, jekin doprinosi zadovoljstvu. Onaj koji je ubjeđen, on će i biti zadovoljan svojim gospodarom. Onaj koji je ubjeđen, on će biti zadovoljan sa svim onim što mu dolazi od njegova gospodara. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Tagabun, ma asabe min musibetin illa bi idnillah. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَ. I neće čovjeka jeli pogoditi ništa da to nije sa Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom, a onaj koji bude vjerovao Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah će uputiti njegovo srce. Pa kaže Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, riječ je o vjerniku kojeg pogodi neka nedaća, pa on zna da je to od Allaha, bude zadovoljan i preda se tome. A Ibn Al-Qaim se nadovezuje na ove riječi pa kaže, zato srce ne može biti upućeno, ne može biti zadovoljno i predano Allahu osim sa jekinom, ubjeđenjem. Ne može srce biti predano, ne može biti zadovoljno svojim gospodarom osim sa jekinom, sa ubjeđenjem. Od plodova i koristi jekina jeste i to da nedaća koja te pogodi kod tebe biva blagodat. Pogledajte Ibn Taymiju rahimahullah ta'ala, kada bi mogao ćeliju ispuniti zlatom, ne bi se mogao zahvaliti na ovoj blagodati. Sufjan ibn Ujejne rahimahullahu ta'ala kaže, sve dok čovjek ne bude smatrao nedaću blagodati, neće biti pronisljivi vjernik, neće biti pravi vjernik. Zatim, od blagodati jekina jeste tevekul, istinsko oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala i sva druga dijela srca koja moraju se naći, dakle, u našem srcu. Od iskrenosti, od zahvalnosti, od zadovoljstva, od straha, nade i ostalog, ništa, dakle, ne može bez jekina, ubjeđenja. Sa jekinom se postiže vođstvo u vjeri. Hoćete li da budete vođe, da budete kudvet, uzor, da se drugi povode za vama, ne možete osim sa ubjeđenjem. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Sajde, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُقِنُونَ. Mi smo od njih činili imame, vođe, kad preko noći, sa diplomom, sa mnoštvom koje su okupili oko sebe, la vallah, nikad. Mi smo od njih birali imame, uzimali za vođe za imame kada su se pokoravali našim naredbama. Nema slijedi ovoga ili onoga. Već Allahu je riječ i riječ njegovog poslanika. Lema saberu. Nakon što su bili strpljivi i u naše ajete, u naše obećanje, u našu pobjedu ubjeđeni. Postojanost pred neprijateljima. Samo ubjeđeni opstaju i ostaju pred njima, ustrajni. Nemojmo nikada zaboraviti prelijepi primjer kojeg Allah subhanahu wa ta'ala spominje, Musa alaihi salatu wasalam. Kada izlazi ono veče sa svojim narodom, bježi od faraona, nasilnika, zulumčara, taguta, spominje se u pojedinim predanjima nakon što je faraon spoznao, saznao da je izašao Musa sa svojim narodom, da je okupio vojsku. U pojedinim predanjima stoji koja je brojala 600.000 vojnika. Krenuo na Musa i njegov narod. Pa Musa išao, došao do mora. Nema više, ne vrijeme. Valovi bacaju iznad njihovih glava gore. Prelaze preko njihovih glava. Kaže njegov narod, inna le mudrakun, gotovo je, stignuti smo. Znaju faraona koji je skidao
svake godine, pa na preporuku svojih, jeli svoje svite, onda prešao jednu godinu je ostavljao, mušku djecu drugu godinu ubijao. Pa kaže, inna le mudre kun, gotovo je, stignuti smo, pobićemo, pobiće nas. Pa kaže Musa alihi salatu sam, iz ubijeđenog srca, iz srca ispunjenog ubijeđenjem, kella inne ma'ija rabbi se jehdin. Nikako sa mnom je moj gospodar koji će mi ukazati na pravi put preko ovog mora. Pa Allah subhanahu wa ta'ala dalje objavljuje fa auhajna ila Musa an adrib bi asaka al-bahr. I mi objavljujemo Musa'u, o Musa udari sa svojim štapom po moru. Kažu komentatori, Musa alihi salatu sam nije ni završio kella inne maja rabbi, nije završio sa jehdin, nije ni izgovorio nun, Allah objavljuje udari sa štapom. Ibrahim alihi salatu sam biva bacan u vatru, je li tako? Gleda, mjesec dana se ta vatra pali pred njim. Donosi se. Donose nevjernici da bace Halilullaha, Halilu Rahmana, prisutnog prijatelja Allaha subhanahu wa ta'ala, svemilosnog. I ti gledaš svojim očima, mjesec dana se tebi vatra sprema, loži i bacaš se. Jeli, pa kaže, jeli, ono što je rekao. U riječima Selefa nalazimo da djela učinjena iz jakina, iz ubjeđenja, mnogo su teška, vrednovana kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa Ebu Derda radijallahu ta'ala je rekao, dobro djelo, makoliko ono bilo malo, bilo koliko je zrno gorušice učinjeno od bogobojaznog ubijeđenog roba, bolje je teže od brda brda djela kojeg učine umišljene osobe sobom. Šta je to suprotno jekinu, šta ga poništava? Prije svega vezanje srca za nekoga drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji veže svoje srce za nekoga drugog, taj je završio sa sobom. Selefu Salih je rekao, zabranjeno je da osjeti samo miris ubijeđenja. Miris jakina onome koji svoje srce veže za nekoga drugog. A kamo li da bude, kako da bude ubijeđen? Zatim sumnje, nejasnoće, smutnje, vesvese, prepuštanje tome. Jeli, mi dobro znamo da svašta ne jedemo, je li tako? Dobro, vodimo računa šta ćemo jesti i šta ćemo piti. Isto tako moramo voditi računa šta ćemo slušati, šta ćemo čitati. Kao što nam je Allah propisao pravac u vjeri, isto tako mi treba da imamo pravac u učenju svoje vjere. Pravac u čitanju, pravac u slušanju. Jeli, pa vodimo računa šta, gdje i kako učimo. I na kraju, ovako, pošto je malo predavanje bilo duže, jedan primjer iz Selefa i njihovog ubjeđenja. Da ne bih mnogo duljio, uskoro će i akšam. Spominje se u biografiji učenjaka muhaddisa i faqiha, dakle koji je poznavao dobro fiqh, i dobro hadis Allahovog poslanika alihi sallam. Bilo mu ime Hajve ibn Šurejh et-Tuđibi. Hajve ibn Šurejh et-Tuđibi. Stoji u njegovoj biografiji. Bavio se određenim poslom i svakog mjeseca je dobivao platu 60 dirhema. 60 srebrenjaka. Kažu, u njegovoj biografiji stoji da bi odmah na tom mjestu, nakon što bi primio tu platu, podijelio je. Odmah je podijelio. Kažu, kada se vraća u kući, pred vratima bi nalazio 60 zlatnika. 60 dinara, 60 zlatnika. Ogromna razlika između srebrenjaka i zlatnika. To je bila njegova praksa. I Allah subhanahu wa ta'ala mu je davao tako. Pa su to pojedini iz njegove bližnje porodice primijetili. Pa je njegov amidžić to primijetio. Ovamo daje srebrenjake, a ovamo dobija zlatnik. Pa da probam ja. Pa kaže, otišao je kući, sve podijelio, sve podijelio. Namještaj, sve, noste ljudi, to će drugi bolji. Pa jedan dan, pa drugi dan, pa treći dan, ništa ne dolazi. Pa došao kod njega, kaže, šta je ovo? Ja tebe gledam mjesecima, ti ovamo dijeliš srebrnjake, dobivaš zlatnika. Ja sve podijelio. Kaže, jest, ja to dajem iz ubjeđenja da će mi Allah subhanahu wa ta'ala zasigurno vrati, a ti to daješ da iskušaš, da probaš svoga gospodara, da provjeriš svoga gospodara. Allah subhanahu wa ta'ala molim da budemo od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da budemo od njegovih iskrenih robova koji će se odazivati njegovim riječima, Allahovi subhanahu wa ta'ala knjizi i riječima njegovog poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, maksimalno se truditi u sprovedbi Allahovi subhanahu wa ta'ala naredbi i zabrana, voditi računa o svojoj unutrašnjosti kao što vodimo računa o svojoj spoljašnjosti,
Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti i meni, vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Allah je kao. Subhanaka ma a'zam šanak, subhanaka rabbi, subhanak, subhanaka ma a'zam šanak, nad'uka wa narju gufranak, nad'uka wa narju gufranak.